Tokom svake akcije dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu se prosečno prikupi oko 70 jedinica krvi. Ovo je već deveti put kako dajem krv. Motiviše me najviše humanost, naravno. 30 godina dajem krv, imam skoro 40 davanja i praktikujem da dva puta godišnje dajem krv, negde jesen i početak proleća. Dajem iz zdravstvenih razloga, bolje se osjećam. Iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša navode da su zadovoljni odzivom Piroćanaca. Zalihe su trenutno stabilne, negde dvodnevne otprilike, ali je potrebno ih stalno obnavljati da bi ostale na tom nivou. Mi trenutno imamo nekih 30 jedinica prikupljenih za nekih sati i po koliko smo ovde i standardno smo zadovoljni ovom akcijom kao i svim akcijama na teritoriji Pirota. Akcije Zavod organizuje u saradnji sa Crvenim krstom Pirot svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu. I zahvaljujemo na jednoj saradnji koja je dosta dobra. Oni jako dobro rade svoj posao na motivaciji, na promociji davalaštva i zapravo je i zbog toga davalaštvo u Pirotu na jako visokom nivou. Krv je lek i prosto ne postoji drugi način je obezbediti nego na ovih. Dodaje da se osim ovih redovnih neretko organizuje još akcija u saradnji sa kompanijama i srednjim školama. Akcije se stalno realizuju i u okrugu i ističe dobru saradnju i sa organizacijama Crvenog krsta iz tih opština.